Nakon što je protekle sedmice u Etnoselu Stanišići potpisan ugovor o sponzorstvu između fudbalskog kluba Zvijezda 09 i renomirane kuće za sportsku opremu Jack Sport, generalnog distributera opreme Adidas, napravljen je i korak dalje u toj saradnji, svečanom promocijom novih dresova i predstavljanjem ekipe za debitantsku sezonu ovog kluba u prvoj ligi Republike Srpske. To je bila samo jedna u nizu aktivnosti agilne uprave Zvijezde na čelu sa direktorom kluba Milanom Čabrićem, koja se svojski trudi da klubsku organizaciju podigne na najviši mogući nivo. Fudbalski klub Zvijezda ulaskom u prvu ligu je ostvarila najveći uspjeh u svojoj istoriji i samim tim u organizacijom smislu se pojačala i podigla na najviši mogući nivo. Samim tim i ova promocija dresova koja, siguran sam, do sada nije na ovim prostorima viđena. Promociji dresova najvećeg proizvođača sportske opreme na svijetu, koju će po uzoru na najveće evropske timove igrači Zvijezde 09 nositi u naredne 3 godine, prisustvovao je veliki broj zvanica iz sportskog miljea Bijeljine, a cjelokupan događaj svojim prisustvom dodatno su uveličali igrači beogradskog Partizana Miroslav Vuličević i Abu Bakar Oumaru. Samo dan nakon veličanstvene pobjede u kvalifikacijama za Ligu šampiona, Perjanice crnobijelih, koji su inače i promoteri Jack Sporta i Adidasa, podržali su cjelokupan projekat vezan za jedan od najmlađih semberskih klubova, ali i sa nama podijelili utiske sa utakmice sa rumunskom Steauom. Posle svega onoga sinoća, ovo je baš pravo opuštenje, što bi mi rekli, oporavak. Izuzetno mi je drago što sam večeras ovdje, došao sam da podržim ovog velikog prijatelja Milana Čabrića, da im poželim puno sreće u čitavoj organizaciji kluba, u takmičenju, eto, nadam se da ćemo i ukrstiti koplja na terenu. Morate imati sportske sreće, ne možete uvijek na kvalitet. Ima i ona rečenica, sreća prati hrabre. Mislim da smo odigrali dobar meč, jeste, imali smo šanse. Male padove, evropske utakmice, svaka normalno ozbiljna ekipa, bilo kakav pad odmah iskoristi kaznima. Mi smo bili kažnjeni surovo 2 puta, ali ekipa je pokazala karakter i podigla se, i hvala navijačima što su nam dali vetar u leđa. Mnogo drago što smo došli danas. Da mogu samo da ga zahvalim za poziv. Nije baš nešto naporno zbog smo došli danas. Mislim da došli smo da mu daje podršku i uvijek u sportu kad vidi ovako mladi igrač kao hoću da bude kao neki, da ima dobru karijeru, samo može da dolazimo da dajemo podršku. Nakon promocije dresova predstavljen je i tim sa kojim će Zvijezda 09 ući u debitantsku sezonu u prvoj ligi Republike Srpske, kao i stručni štab koji će pokušati da zajedno sa igračima iskoristi maksimalno dobre uslove i odličnu klubsku organizaciju za postizanje zapaženih rezultata i u ovom rangu takmičenja.